Danas je najvažnije okrenuti se malim poljoprirodnim gazdinstvima da shvate da uvek neko gleda šta rade, da znaju da imaju podršku i da svaka vrsta pomoći uvek im je pri ruci kako kod zvaničnih institucija, tako i kod onih koji se u naučnom delu bave ovim poslom. Proizvođači sireva su ovo. To su ljudi koji su dali primat toj proizvodnji na svojim gazdinstvima. Njihova proizvodnja su razni sirevi, ali njihov plasman ovih proizvoda je svakako otežan, jer tu treba mnogo toga odraditi da bi sve teklo po planu. Jedna od akcija u tom pravcu je i ovo što se odigralo na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, gde je predstavljen projekat pod nazivom Mogućnosti plasmana sira malih proizvođača u Vojvodini. O ovom projektu govori stručnjak sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, profesor dok dr. Branislav Vlahović. Sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo je prepoznao problem plasmana sireva. I upravo danas smo uradili jedno savjetovanje gde smo hteli proizvođačima da ukažemo na neke važne elemente šta bi trebalo da rade, kako da bolje plasiraju svoje proizvode, kako bi naravno imali veću prodaju, samim tim i veći profit. E, za ovo smo se opredelili iz prostog razloga što je velika konkurencija na tržištu, kako domaćih e, proizvođača sireva, tako i uvoznih. Odmah mogu da kažem da je prošle godine ukupan uvoz sireva u Republiku Srbiju iznosio negde 12.000 tona, što je vrednostno oko 54 miliona dolara. Značajne količine sireva se uvoze, sa druge strane imamo naše male proizvođače i sada u takvoj konstelaciji snaga je potrebno proizvođačima da ukažemo kako što bolje da promovišu svoje proizvode, kako da što bolje prodaju i kako faktički da imaju što bolji finansijski efekt od toga. Pa svakako treba da utiču, jer oni su shvatili da je velika konkurencija i sada u takvim odnosima oni moraju da se bore za tržište, moraju da se bore za potrošače i upravo mi njima sada ukazujemo na koji način da budu efikasniji na koji način da budu konkurentni i na koji način da mogu brže i bolje da plasiraju svoje proizvode, a priznaćete danas nije lako. Sa jedne strane imamo situaciju velikog uvoza, sa druge strane imamo visoke ulazne cene ili visoke cene inputa i sa treće strane ipak dohodak potrošača nije na tako visokom nivou kao što u zapadnim zemljama i sve se to odražava na relativno malu potrošnju sira koja je prosečno iznosi oko 10 kg po stanovniku. Ako gledamo recimo neke druge potrošače u Evropi, tamo je potrošnja duplo veća. Ako gledamo potrošače u Grčkoj, u Austriji, u Nemačkoj, u Francuskoj, tamo je potrošnja preko 30 kg, tri puta veća u odnosu na potrošnju kod nas. Tako da našim proizvodjačima sira nije lako, moraju da se trude da proizvode kvalitetan proizvod, da se trude da u toj velikoj konkurenciji učine maksimalne napore kako bi imali što bolji efekt i što bolju prodaju svojih proizvoda. E, mislim da oni do sada nisu toliko davali akcenat na marketingu, e, pre svega su se fokusili na proizvodnju. Proizvodnja apsolutno je bitna i to proizvodnje kvalitetnog proizvoda, ali ako ta proizvodnja nije podržana kvalitetnim marketingom, promocijom, izbor kanala prodaje i tako dalje, onda a, ne može proizvođač da očekuje i dobar efekt prodaje. Upravo mi smo sada se potrudili da im ukažemo gde treba da povedu pažnju, u kom pravcu da idu dalje, da bi mogli kastije da se uhvate u koštac sa tom konkurencijom na tržištu i kako bi na kraju imali i bolju prodaju, imali stale a, ili lojalne potrošače i kako bi mogli da što bolje prodaju svoje proizvode. Stiče ocene savjetovanja je jako dobro organizovano, jako korisno kako za proizvodjače sira, male proizvodjače sira, također i za naučni svet što se bave naukom, ljudi koji se bave naukom i istraživanjem i za same studente. Naravno da prija činjenica da ovaj projekat je podržan od strane pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, a u njihovo ime govori pomoćnik pokrajinskog sekretara dr. Mladen Petreš. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i šumarstvo svake godine podržava organizaciju na oču skupova, pa tako i ove godine. U svakom slučaju moram da kažem da pokrajinski sekretarijat upravo prepoznaje značaj ovakvih skupova, ovakvih događaja, a pogotovo aktivnost Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, jer od 16 dodajenih projekata za organizaciju naučno-stručnih skupova, 12 je na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Naravno, ova tema koja je danas nas aktualna, to je promocija i plasan proizvodnje sira iz autonomne pokrene Vojvodine, zaista vrlo važna i neophodna je dalja promocija i dalja podrška razvoju upravo ove grane, jer preradom mesa, preroda mleka, nastaju proizvodi koji imaju dodatu vrednost za razliku od proizvode iz primaljnog proizvodnje, te na taj način se poboljšava, tako je finansijska slika i generalni prihodi poljoprivrednika i gazdinstva i proizvodjača ukoliko se odluče za prerodu. I ove godine pokonjski sekretarijat jeste preko konkursne linije za preradu mesa i mleka dodelio, odnosno planirao 15 milijona dinara sa 70 procenata povraćaja, a maksimalnih 2 milijona dinara po prijevi. Međutim, zbog velikog interesovanja, budžet konkursa je povećan 17,9 miliona dinara tako da je ove godine 14 proizvođača dobilo sredstvo za unapređenje svoje proizvodnje. Bez sumnje trebaju ovakvi projekti. Treba nam ovakva slika jer samo ovako mali proizvođači pokazuju da su živi i da postoje. Treba inicirati sastanke ovakve vrste i na drugim poljima što pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu to čini iz godine u godinu. Samo ovako napravit ćemo pravo poverenje kod proizvođača, jer oni su srećni i zahvalni kada se okupe, kada uče i kada mogu da kažu mnogo toga.